Halleluja, Isus dolazi. Halleluja, Isus dolazi. Halleluja, Isus dolazi. Pozdrav svima, dragi moji. Pozdravljam vas sve u ime našeg spasitelja i gospoda Isusa Hrista. Nadam se da ste dobro, kod nas je jako vruće danas, a sunčano je, nema ni jednog, lažem, eno vidim, jedan, dva oblaška ima na nebu. I ja nadam se da ovo naše druženje vama odgovara. Ljudi su navikli da se citira iz pisma, da čitamo citate i onda kažu, vau, onaj govori iz Biblije. Sve denominacije koje se zapošljavaju Biblijom, pa čak i islam se zapošljava Biblijom. I citiraju Bibliju da bi dokazali hrišćanima da je Biblija laž. I da Isus nije spasitelj, nego da je prorok kao što je bio njihov Muhammed. Također, judaistička ideja ili njihovi rabini govore da Novi Zavet u Bibliji nije apsolutno nikakav zavet i da ne postoji Novi Zavet, pošto je samo jedan i to je Mojsijev koji će biti večan, kažu on. Onda u hrišćanskom svijetu rađaju se druga mišljenja, a to je kanonizacija pisma. Da li su apokrifi ok ili nisu ok? Da li ovdje jedan citat fali ili ovaj obrnuto govori i tako dalje. Ima toga, kako da ne. Ima toga, u pitanju je prevod. Evo, kada se sami suočite sa nekim rečima, neke reči možemo bukvalno da prevedemo, ali recimo, za recimo jednu reč iz engleskog, koja je ono THE piše, ona se ubacuje maltene svugde. Dok recimo kod nas ili u nemačkom jeziku imamo razne druge dodatke koji ukazuju o toj reči ispred koje stoji taj artikl. Kao die, der, das, es i tako dalje. Tako da neke reči mi ne možemo bukvalno da prevedemo sa originala da bude kod nas original. Original je uvijek jedan. Ali prevodi se bave s tim da tu reč prevedu ljudi u vremenu, u rečnik ili na rečnik koji se danas govori. Ja imam stari rečnik, stari Bibliju, Daničić Karadžić prevod, koji rado koristim i čitam ga po svom. Znači, tamo gdje piše bijaše i djaše i to, ja to pročitam beše, ide i tako to. Razumete? Dakle, to je knjiga u kojoj se nalazi informacija. Slovo je problem. Ako ljudi gledaju u slovo i gledaju gdje šta piše, tačka, zarez, znak, uzvika i tako dalje, onda je problem. Opasno je kada ljudi ono što piše u Bibliji, kao što je ime našeg spasitelja, da ga izbace napolje. Da li je pisalo Ješua, Isus ili Jezus ili to meni ne igra ulogu. Znamo o kome se priča. Nego je bitno šta oni iza toga navode. I to je imamo problema. Ali najveći problem, dakle mi možemo slovo sa slovom da upoređujemo i da gledamo, ok. Ali najveći problem od svih problema jeste razumevanje pisma koje je reč živoga Boga. Ta reč se zove mač duha. Sama reč mač duha je interesantna zbog toga što je Gospod Isus rekao da će poslati Duha Svetoga, da će biti u njegovim vernicima, u onima koji njega veruju, i da je on tim duhom otkrio tajne zapisane u njegovoj reči koje jesu dubine Božje. Dakle, reč Božija je mač
u rukama onih koji imaju Duha Svetog. Jasno i glasno. Tako. Sada, nakon 2000 godina, imamo mnogo denominacija koje govore da su hrišćani, da oni isto veruju u Isusa. I onda kada vi sa njima razgovarate o tom Isusu, je li to dobro da mi je pričao? Pa jeste. Zašto? Pa zato što Gospod kaže u knjizi proroka Osije ili Hoze 6.6 da je njemu milo da ljudi njega upoznaju. Gospod Isus kaže u evanđeljima, onaj koji ne poznaje mene, ne poznaje ni moga oca. Sad imamo istu ravan. Bog kaže da želi da upoznamo njega. Isus kaže, ko ne poznaje mene, ne poznaje ni onoga. Šta ćemo da radimo? Ajde da čujemo ko je ta Isus. Je li tako? Da čujemo šta kažu te denominacije. Evo malo pre slušam od jednog tumača pisma, inače stranica se valjda zove, ne znam nija kako, Biblija uči i to, da je hrišćanstvo, da su hrišćani ostatak Božijeg naroda, koji drži zapovesti Božije i ima svjedočanstvo Isusa Hrista, pozivajući se na knjigu Otkrivenja 12. glava 17. stih. Znači, veze s vezom nema. Čupati nešto iz Biblije, odbraniti svoju denominaciju je bez veze. Iz toga, dragi moji, moramo se učiti. Ja ne idem ni u jednu crkvu, nemam nikakvu denominaciju, nemam državu, nemam zastavu, nemam grada, imamo, znači, sve na što se pozivam jeste ovo ime koje nosim na majici, koje na nemačkom piše Jezus. Ispod toga piše, ne znam da li vidite, piše Der Weg, die Wahrheit und das Leben. I to piše u Jovanu 14.6. Dakle, Isus ovdje i piše put, istina i život. To je jedino ime na koje se ja pozivam i kad me neko pita šta veruješ, verujem u Isusa Hrista. Kojoj denominaciji pripadaš, pripadam Isusu Hristu. Jasno i glasno. Jer mi, dragi moji, ne možemo da verujemo denominaciju. Ja sam bio i u denominacijama. Zašto? Ne zato što sam bio pametan, nego zato što sam bio naivan, gladan i žedan reči Božije. I Gospod koristi i neprijatelje i prijatelje da bi svom detetu obezbedio i onome koji traži i želi nakon kontakta sa njim da ga upoznaš. I onda je opravdano da ti ideš od denominacije do denominacije. Ali šta tražiš tamo? Jesi li zadovoljan sa tumačenjem denominacije ili si zadovoljan sa Gospodom? Znam da će mnogi sada da kažu, ali ipak oni dobro uče. Oni uče dobro zato što si ti među njima ili si ih posmatrao pa ti se sviđa. Ne zaboravite da je Biblija rekla da će ljudi u posljednja vremena nakupiti sebi učitelja kako ih uši svrbe. Dakle, učitelji su kao firme, prodavnice, koji prodaju svoje produkte, a onda mušterije dolaze, ulaze i izlaze, mušterije kupuju ono što im treba. Gospod Isus je sve što nam treba. I zato, kada čujem ono od ljudi, ne diraj mi moju crkvu, ne diraj mi moju denominaciju, ne diraj mi babu, ne diraj mi dedu, ne diraj mi čukun, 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 dedu, pra, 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 dedu. Ne diraj ga. Ne diraj mi Adama. Gospod u vrtu pita, Adame, gde si? A mi kažemo, pst, tišina, nemoj da ga diraš, vidiš da spa. Nemoj da ga ometaš. Ko si ti da ga diraš? Znaš i ti da je njega Bog stvorio, a Boga zove. Ali ljudi tiskaju Boga, kaže, čuti. To je slika današnje hrišćanstva. To je slika ljudi koji kažu da veruju u Boga. Ne diraj mi Svetu Petku. Ne diraj mi Aranđelovdan. A tek Đurđevdan nemoj. Vasilija dni podrazno.
A Mojsija, tamo posle. Muhameda, nemoj da pipaš. Ne diraj mi crkvu, ne diraj mi džamiju, ne diraj mi sinagogu, ne diraj mi manastir. Ne diraj mi slavu. Recite mi, gdje je Isus u vašem životu? Da li je Vasilije prolio krv? Da li je Muhamed prolio krv? Da li je onaj prolio krv? Da li su denominacije prolile krv? Da li su one bile spasitelj vaš? Ili je bio Gospod Isus, kojemu je slava u veke vekova i blagoslov i sila i moć i sve što može jednom Bogu da se da, ono naj njemu pripada. Ne diraj mi denominaciju. Dragi moji, ako ne budete pustili da vam Duh Božji, koji je poslan na ovaj svet, da probudi svet koji je mrtav u gresima svojim i da taj duh poslan od Boga udahne, da vam udahne život kroz njegovu reč, jer ona je mač koja prodire u čoveka, razdvaja dušu od duha, mozak od kičmene moždine, sudi mislima i pomislima ljudskih srca. I ti to ne dozvoljavaš zato što ti je tvoja denominacija zalepila svoje ime na oči. Pa se neke crkve zovu crkva Mariji Ognjenoj, crkva Svetoj Petki, crkva Martinu Luteru, crkva ili džamija Selama nekog tamo Muhameda i te stvari. Rimokatolici imaju svoje deve i tako dalje, kao i pravoslavlje. Dakle, ovi Jevreji, kako da ne, znači, kako da ne, čoče, znači, sinagoga tog i tog učitelja, Rambama i ovoga. Znači, svi objekti imaju svoje bogove, svi imaju svoje bogove, svi imaju nekoga kome služe i nečijoj nauci, niko se Boga ne seća. Ljudi moji, još malo vremena ostalo, kraj vam kuca na vratima. Ljudi vas koje kakvi učitelji upozoravaju, pripremaju vas. Oni vas pripremaju da vi prođete kroz oganj. Može li neko prijeći preko ognja bos, a da se ne opeče? Može li neko uzeti ognja i staviti u nedra, a da se ne opeče, pita Gospod u svojoj reči. Može li? Kroz oganj treba proći, ali kroz oganj ne može svako da prođe. Oganj će mnoge da pojede. Ali ovi vas učitelji uče takvu nauku da svi ovi koji pripadaju denominacijama i vezani za denominacije ne slušaju glas Gospoda Boga koji kaže izađi iz nje narode moj. Ne samo u Otkrivenju. Ja to citiram radi apostola Pavla koji kaže odvojite se od takvih koji rade na štetu crkvi Hristovoj. Oni koji prave denominacije da bi sebe odvojili od druge denominacije. E, mi nećemo biti adventisti, bit ćemo baptisti. A baptisti neće biti, adventisti neće biti baptisti, oni će dostanu svoje. A onda se jave neki drugi, izađu iz jednih, pa izađu iz drugih. Pa onda naprave nove denominacije. Šta je to? Izašlo tele, ili kako uđe tele, izašlo bik. Znači, šta je ovo? Evolucija. Kada shvatiš da si rob negde i da te neka denominacija stiska i pored pisma koje jasno govori da to što oni veruju ne štima, a ti i dalje ostaneš tamo, samo pokazuješ da si u velikom problemu. Ok? U velikom problemu. Ako si uzverovao Gospoda, reci mi kako ga to veruješ. Veruješ li njemu ili veruješ ljudima koji pričaju o njemu? Imaš li ti zajedništvo sa Gospodom? Imaš li ti Duha Svetoga? Ali ja ti kažem da Gospod Bog koji jeste spasitelj sveta, spasitelj ljudskih duša,
osloboditelj i duha i duše i tela. I želi da te to sačuva za dan, za dolazak Gospoda po njegovu crkvu. Pavle ne govori o drugom dolasku, Pavle govori o dolasku po crkvu. A svi ostali, i Matej, i Marko, i Luka, i Petar, i Jakov, i Jovan govore o drugom dolasku sa crkvom. I to morate da naučite, da razumete, da vidite, ali ne možete da vidite. Zato što ste u denominaciji. Tamo gde je duh, tamo je sloboda. 2. Korinčanima 3.17 kaže. Tamo gde je duh, tamo je sloboda. Galatima poslanica 5. glava. Stojte u slobodi u kojoj nas Gospod postavi. Da budemo slobodni. U Hristu Isusu. Kada budeš otišao pred Boga jednog dana, šta ćeš mu reći? Bio sam član te i te crkve. Od detinjstva moga, u stomaku sam bio već član. Koliko ja dobro poznajem moju denominaciju koja je pričala o tebi. Gospoda zanima jedno. Hozea 6.6. Poznaješ li mene? Poznaješ li Gospoda Isusa Hrista? Imaš li zajedništvo s njim? Ideš li s njim u prodavnicu? Ideš li s njim na njivu? Ideš li s njim na bazen? Ideš li s njim na posao? Jesi li ti hodajući hram? Jesi li ti ud, deo tela Hristovog? Zna li neko za tebe da ti veruješ Gospoda i da ne pripadaš nikome sem njemu? I to smeta ljudima. Ne može to tako. Kaže, ti moraš da imaš svekoga. Ti moraš da ideš u crkvu. Ja sam crkva. Gospod kaže, vi ljudi koji mene verujete, u kojima moj duh prebiva, to je duh koji jeste Bog i mi smo njegov hram. Zašto ova rečenica, vi ste moj hram, moj duh je u vama? Zato što je on glava, a mi telo. Zbog toga taj rečnik, a ne da mislite da ima 15 bogova. Ljudi moji, nemojte se zafrkavati sa vašim životima. Pusti bre denominaciju kraj. Rekli da treba da držimo subotu, ma gde piše bre? Pa u Bibliji. Pa u Bibliji piše šta god hoćeš. U Bibliji piše da je Avram oženio svoga sina da ga nije ni pitao. Ženiš li ti svoga sina tako? Ili se sin ženi bez tebe? Ili čerka? Što ne držiš zapovesti? Što ne živiš po njima? A, ti slediš Isusa, pa što si se oženio? Što si ti udala ako sledite Isusa? Što rađate decu? On nije imao ni ženu ni djecu, bukvalno kao mi. Pavle nije imao ženu. Šta vi to sledite? Šta slušate? Zar ne vidite da ste upali u zamku? Da vas je neko godinama, vekovima zarobljavao izvrnutom teologijom? Pavle koji se zalagao za propovedanje evanđelja, da ljudi budu slobodni, zato je rekao neću da se ženim i nije se oženio radi evanđelja da bi bio slobodan, da nema brige o familiji, nego da ide po svetu da luta i da priča evanđelje. Da se ljudi spašavaju, da Hristova crkva raste i napreduje, a ne njegov dom. Ko čitate knjigu proroka Age ili knjigu proroka Amosa, vidjet ćete kako Bog kritikuje svoj narod i kaže vama je više stalo do vaših kuća i vaših imanja, a moja kuća stoji prazna. Dakle, uzmite to, kaže, na pamet, na um i gradite moj dom. Inače, neće ni vaših biti. Narode, zašto ne? Što je Bog ljud? Ne, nego zato što ste ga ostavili, bre. Otišli ste đavolu u ruke i onda tražite, Bože, pomagaj. Gde da ti pomažem? Šta si tamo tražio? Ko ti rekao da tamo ideš? Šta ćeš kod ovih što pevaju pesmice? I onda kad izađu iz te crkvice, kad droga prestane da traje, deluje, onda izađu napolje i onda žive svoj život. I čekaju opet subotu ili nedelju pa da idu u crkvu. Narode, Duh Sveti je poslan još za jednu denominaciju da dodamo i za one harizmanijske darove koje ljudi govore. Mistika, lečenje, iscelenje i to. Duh Sveti. Ovo vreme u kojem mi živimo je vreme Duha Svetoga i on je poslan sa jednom namerom da bude svedok. Ljudi moji, svedok, a ne da bude čudotvorac. Kako to ne kapira?
Reč Božija, mislim kako napirati, ja sam bio u vašim vodama, pa me Gospod izvuko napolje. Jesu me tako ljudi bombardovali tim informacijama. Pa onda vidiš, brate, tamo se dešava čudo. Gospod je u Mateju, evanđelju po Mateju piše vam, i na mnogo mesta. On je bio reč u telu. I Gospod je išao i kad on progovori, ta reč ima silu, jer je on reč u telu. U početku beše reč. I Gospod je sve kroz reč stvorio. I danas deluje kroz reč. Zato su napali reč. Zato se rugaju i kažu kako prevod nije tačan. Samo da te razuveri, da te đavo odvrati, da ne koristiš Bibliju kao mač duha, ako ga imaš. Ako nemaš Duha Svetoga, ta reč Božja nije za tebe mač. Ona je tebi onda izvor sa koje treba da se, izvor vode sa koje treba da se napiješ. Da utoliš tvoju žeđ. To je hleb od kojeg se trebaš nahraniti. Ta reč je duh koji treba da ti se udahne da bi bio živ, jer si mrtav svojim gresima. A oni koji su zapečaćeni Duhom Svetim, koji nisu robovi denominacija i ostalih stvari, oni treba da se obrate Bogu za pomoć, ne ovi koji nisu robovi. Znači, ovo je bio rečitus lapsusus. Znači, ljudi koji imaju Duha Svetoga i koji nisu robovi denominacije, oni su slobodni. A oni koji imaju reč, znači čuli su reči spasenja i onda nakon toga postali robovi denominacije, treba da valjda mole Boga da i Gospod oslobodi tih denominacija. Inače, dragi moji, kruna je u pitanju. Istina, rizik je veliki. Kada neko čuje pravo evanđelje i obrati se, o tome smo ispričali, i onda počneš da propovedaš pogrešnu nauku i ta tvoja pogrešna nauka zadobije nekoga drugoga za tu nauku, onda se ta pogrešna nauka širi dalje, a pravo evanđelje je ostalo. I zato je bitno da dođete Bibliju u ruke, da uzmete je i da čitate i da gledate, da pitate ako ne razumete, ako vam nešto fali. Morate da naučite da pravilno upotrebljavate pismo. Morate da razdvojite. Nije isto poslanstvo 12 apostola i poslanstvo Pavla i Varnave. Nije isto biti narod izraelski i biti narod Božiji danas. Ok? To nije isto. Nije isto obećanje koje je Bog dao Avramu i obećanje koje mi imamo kroz Hrista Isusa za nebesko carstvo. To su različite obećanja, ali ljudi čitaju. Velika nevolja nije predviđena za crkvu Hristovu. Žena u pustinji nije crkva Hristova. Ljudi moji, to su sve simboli koje su ljudi izvrnuli. I zato vam kažem, izađite napolje. Avram je bio od Boga pozvan i verom je došao u obećanu zemlju, jer je verovao. Ali je poveo Lota sa sobom. Gospod mu rekao da izađe on. On je poveo svog oca i poveo Lota, brata svoga sinovca. Znači, sin od njegovog brata umrlog. I Gospod je čutao, 14 godina je trajalo to čutanje. I nakon toga, kad se Lot odvojio od Avrama, onda se Gospod javio Avramu i sad mu kaže, e sad pogledaj na sve strane oko tebe i ovu zemlju koju vidiš, dokle god tvoje oko ide, tu zemlju ću dati tvome pokolenju i tvome naraštaju. Razumete? Morate se odvojiti direktno Gospodu, da vam Gospod govori. I nemojte gledati u slovo, nego molite Gospoda da vam Duhom Svetim otkrije tajne zapisane u pismu. Najveća tajna jeste crkva Hristova, a božanstvo je također tajna. Tajna pobožnosti jeste Bog se javio u telu. To ljudi danas ne mogu da skapiraju. Bog se javlja u telu i javio se u telu i danas se javlja u telu njegovom koje je na zemlji. Telo Hristovo nema denominaciju, ono nema crkvu, nema nikako drugo ime, nema ništa sem duha koji u njoj prebiva. I po tom duhu možete prepoznati ko je vaš brat u Hristu. Dakle, Isus nije arhanđel Mihael.
To mora da vam bude jasno. Isus nije došao da ispuni samo deo zakona, nego kompletan zakon. Jer je sve to što je tamo pisalo osuđivalo njega. I tako dalje, i tako dalje. Nije zapovedio da se zidaju crkve. Nije zapovedio da se farbaju slike kao motivacija. Nije zapovedio da se iko i išta više poštuje od onoga što je sam on rekao, a to je Bog u imenu Isus. Zašto se zarobljavate i zašto volite biti robovi? Evo, ovo je bila jedna poruka ovako iz duše, što bi mi rekli. Nadam se da će vam biti na ohrabrenje i da će Duh Sveti progovoriti vama i da se iščupate iz zamke duhovne, koja večeras ćemo, eto, ako da Gospod, govoriti o toj zamki koja je pripremljena svetu. I zato vas pozivam da obratite pažnju, jer napolju vlada jedna prevara koju prepoznaju samo ljudi koji imaju Duha Svetog. Oni koji nemaju, naravno, i koji se bave tim. Ima ljudi koji imaju duha, ali ne bavi se dovoljno s tim. Ali kad naiđe problem koji se protivi Duhu Svetome, on ga prepoznaje. Jer Duh Sveti ga upozorava. I to je onaj krajnji cilj, a to je da je Isus spasitelj. Pozdrav svima.